Ja ću sad vama ovdje saopštiti zašto, koji su stvarni razlozi zbog koji se on drži u pritvoru. Dakle, u razgovoru prije nove godine, zbog čega sam i sazvao ovu konferenciju za štampu, Slavko Bojić mi je saopštio da je, poštovani građani Republike Srpske, od njega traženo da lažno svjedoči protiv Milorada Dodika, odnosno da izjavi da je Milorad Dodik učestvovao u svemu tome i da će nakon toga biti pušten iz pritvora. Da, dok ne bude lažno svjedočio i dok ne bude lažno optužio Milorada Dodika, neće biti pušten iz pritvora, bez obzira na to kako će se to završiti. Dakle, ovdje ne postoje apsolutno pravni razlozi. Očigledno je da je neko stavio ovaj dio pravosuđa pod svoju kontrolu i da, znači, taj dio pravosuđa radi u nečijem interesu. Ovo je politički postupak. Slavko Bojić nije lažov i neće da laže. I neće apsolutno ništa da slaže. Sve što je imao da kaže, rekao je tužiocu, o tome je sačinjen zapisnik, nije pristao da laže protiv Milorada Dodika i neće pristati ni nadalje. Po mom stručnom mišljenju i mom mišljenju kao čovjeka, kao ljudskog bića, radi se, dakle, o jednom bespravnom, nezakonitom, drskom, neljudskom postupanju suda i tužilaštva. Ja to moram tako da nazovem, jer s obzirom da sam ja podnio u zadnjih 10 dana 7-8 različitih zahtjeva, a ni na jedan od tih zahtjeva niko nije odgovorio. To pokazuje da oni jednostavno ignorišu sva prava. Ja kao branilac imam pravo, ime Slavka Bojića, da se obraćam sudu, da ukazujem kad postoje razlozi, da se pusti na slobodu. Ja sam to činio.